أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, neka salavat selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji vole Allahovu riječ. Draga braćo i sestre, selamun alejkum ve rahmetullahi ve barakatuh. Ne zaboravimo, braćo, sestre, u svakom čovjeku je zakopano blago, ali nije lako kopati po ljudskoj naravi. Voli to. Ne da čovjek, ne dina je me, ovako me mama rodila, pusti me. U iskupavanju tog blaga je potreban sabur, velika ljubaznost i nježnost, taktičnost u pristupu svakom čovjeku. 82. A što se onog zida tiče, on je dvojice dječaka, siročad iz grada, a pod njim je zakopano njihovo blago. O zidu ti koji hodaš, u tebi je to blago također. Samo nekako ne daš da se kopa. Pogotovo drugi kad kopa po tebi. Ha? Na, ne diraj me, uvrijedio me, zabavila me. A? Jel da? Ne damo da ljudi kopaju po nama. Ima jedan stih, zabilježen je. Ako želiš da budeš uzoran, moraš biti uzoran. Na što da se posije malo, brat? A ne, hoći da budeš ledina? Nemoj. Nemoj ledina. Budi od leduna. A leduna znači direktno kad Allah časti. Moramo studirati filozofiju uzroka. Kako bi znali koristiti uzroke u adekvatnoj, konkretnoj situaciji u saobraćaju s ljudima. Slabo mi pratimo te uzroke, zato i nailazimo na problem. 84. Mi smo mu dali vlast na zemlji i omogućili mu da izvrši ono što želi. Je li tako rečeno? Je li to 84? Gdje ti jasete? Vidi, mi smo njega namjestili sigurno na zemlji i obdarili ga znanjem o pravim sredstvima da postigne svoj cilj. Koji bi on mogao početi. Pravim sredstvima. Dali smo mu da prati sredstva. Slabo mi pratimo sredstva, odnosno uzroke. A kad se prati uzrok, onda se ostvaruje ponos na dunjaluku i na ahiretu. Sam imao jedan problem. Ljudi odešao u krajnost. Većina se veže za uzrok, pa počne veličat ga. Većina negira uzrok, pa počne skrnaviti vjeru. Neko ko je opasan sad veze se za uzrok. Uzrok može biti učitelj, i roditelj, i pare, i kuća, i žena, i muž. Sve su tu uzroci, a preko koji ti dobiješ nešto. Često se vežamo, pa zaboravimo Allaha. Često negiramo, kakav keramet, šta to? Negiramo uzrok, i opet skrnavi se vjera. Allah, ponovit će 84. Mi smo mu dali vlast na zemlji i omogućili mu da izvrši ono što želi. Gdje ti ta još jedno masate? Vidi, mi smo njega namjestili sigurno na zemlji i obdarili ga znanjem o pravim sredstvima da postigne svoj cilj. Dali smo mu znanje o uzrocima. Allah, ekvar. Jer uzrok svega si ti i ja. Odnosno, konkretnije, usta moja i tvoja. Šta rekneš, to prouzrokuješ. Zapamti. I mislima. To sam sebi prouzrokuješ. Čak i bosanski jezik će nam tu pomoć. Riječ uzrok je nastalo od glagola reći. Tako da znate. Pa šta rekneš, to prouzrokuješ. Pa šta je sve prouzrokovat? A vidimo prijevod. Znači, mi smo mu dali, dakle, vlast na zemlji, i dali smo mu znanje da zna uzrok svega. Subhanallah. Za sve motiv, uzrok. Znate što znači sve ova riječ sebeb ovdje? Sebeb, čujte ovo. Sebeb znači ljubav, porijeklo, izvor, motiv, sredstvo, povod, veza, odnos, uzrok, način, put. Sve je to uzrok. Pa
pazi za koji uzrok se vežeš. Odnosno, pazi, ne daj da se vežeš za uzrok, bolje za uzročitelja. Znate kako se kaže uzrok? Sebeb. Znate kako se kaže uzročitelj? Musebib. Da znate. Znaš, on je bio sebeb. To je po bosančara ta riječ. Aha. On je bio sebeb da se zavole. On je bio sebeb to. Ona je bila sebeb to. Glasno, nemoj se vijesa za nju, za njega. Za njega. Samo za njega. Kad god vidiš sebe, bilo koji sebe, i koristi odgovarajući sebe u vremenu u kojem živiš. Nemoj jače reći, ta me briga, nemoj ba. Odgovarajući odijelo obuci da bi došao gdje treba. A ne da budeš odbačen. On je pratio sebebe. Da li ko je preveo ovo 85. I on pođe. Samo on pođe, jel? Je li ko rekao, slijedio je sebebe uzroke? Mlivo. Ko je to? Ko je to? A put. Pa dobro, znači put sebe, to je to, znaš, sebe znači i put. Ha? Tamam. Slijedio je uzroke. Jer vam rečeno, podučili smo ga filozofiji uzroka. Ja slijedio je uzroke, ja pratio, tamam, slijedio, pratio. Znači, pratio je uzroke koji su od velike važnosti. Dobro, tu je bio 84, jel? Dobro, i 5, dobro. Korištenjem uzroka, ne vezivajući se za njih, ostvaruje se ponos na ovom i onom svijetu. 86. Kada stiže do mjesta gdje sunce zalazi, učini mu se kao da zalazi u jedan mutan izvor i nađe u blizini njegov jedan narod. O, Zulkarnejne, rekao smo mi, ili ćeš da ih kazniš, ili ćeš s njima lijepo da postupiš. Dosta. On inače nije tio da kazni, Allah ga je kušao sa ovim, pošto je on vladar postao cijelog dunjalka, znaš. Ko Sulejman alejhiselam, a? Cijelo dunjalka. Znači, vidio, dobio, zato što je koristio uzroke i ovladao je cijelim dunjalkom. I sad da se ne umisli, Allah ga kuša vlašću. To je bila sura ovo, skef još uvijek. Znači, kuša ga vlašću. I on se nije umislio. Ej, nije se umislio, nego rekao, oprostit ću. Allah mu rekao, šta god hoćeš da radiš. Oni ga vrijeđali, da. Vrijeđali ga, on imao napad ga. A sad nam Allah mu kaže, radi šta god hoćeš. Ili ubiji, ili naš, ono, oprosti. I sad on je izabro, a prašta mi, Allah, lijepo je postupao prema njima. I to se Allahu dopalo, toliko taj odnos. Znaš, kad si u mogućnosti da kazniš, a nećeš, e tad. Dobro. Dokaz još jedan, 95, da se nije umislio vlašću, znaš šta se desilo? Kad su onaj, rekli su mu ovi, pošto je narod, onaj, taj gdje je došao Zulkarnejn, bili su napadnuti od Jeđuđa i Međuđa. I oni su, znaš kakav su, šta su radili ti ljudi? Ljudežderi su bili, jeli, pojeli čovjeka, pojedu čovjeka, znaš, tako. I oni se bojali njih i rekli Zulkarnejn, gdje nas ti ne spasi, napravi nam zid, nagradit ćemo te, dobro, a ti si vladar. I ovo je bilo kušnja od Allah, znaš, nagradit ćemo te, a ti si vladar. Znaš, opet bila kuća da se neće umisliti. Da nam tima spasi. Gdje 95? Bolje je ono što mi je moj gospodar dao. Nije se umislio kao. Ma šta mi vi, šta ćete mi vi dati? On mu rekao, nagradit ćemo te. Ako nas spasi. Kaže, šta ćete mi vi nagraditi? Moj Allah me bolje nagrađuje nego vi. Ne trebam ništa. Ja Allah, nije se umislio vlašću. Završi sam. Nego samo vi pomozite meni što više možete. Ne, vi pomozite, zajedno ćemo to raditi. Ja ću... Ugriši i njih odmah, ne daju, ne da zolkam njima da se oni vežu za njega da on sam, sad ću ja, napravi zid, završeno. Ne, pomozite mi, aj za mnom da radite zajedno, a nego ja sam. Allah, ekvar, kakav je poniznost ovo. Subhanallah, koja nam inače fali. 101, pripremi se. Mi vezom sa Allahom moramo napraviti zid kojeg neće dušmani moći probušiti. Ali su ga izgala probušili, sad izbušeno je svašta nešta. Probušeno je svašta. I država je svašta nešta izbušeno. I to kroz razne onaj projekte dopustili smo mi. Pričama svojim pesimizmom, reakcijama, gledaj, vidi, a, lopav je, a, ono, i ti si lopav. Kad govoriš,
Ako nećemo napraviti taj zid zikrullahom, vidit ćeš, onda će oni nama napraviti zid kojim nećemo moći čuti ono što nam je potrebno. Oni ima čije su oči bile koprenom zastrte, da o dokazima mojim razmisli onima koji nisu htjeli da išta čuju. Nisu htjeli da čuju. Što? Pa oglušeni. Nisu htjeli zid da napravi vamo, napravit će se tebi zid ako nećeš ti. 110. Ne dajmo da nam neko prlja čisto vjerovanje, čistu namjeru, ako stvarno želimo susret s Allahom. To nije lahka borba, zapamtite. Ali je ostvariva i za muško i za žensko. 110. Reci, ja sam čovjek kao i vi. Meni se objavljuje da je vaš Bog jedan Bog. Čuj ovo, kao i vi, nemoj se umišljavati. Jedan od ostali si. Dalje. Ko žudi da od gospodara svoga bude lijepo primljen, neka čini dobra djela i neka klanjajući se gospodaru svome... Sačka, hoćeš lijep prijem kod Allaha? Uzrok, lijepo djelo, oslobođeno od nagrade, očekivanja. Za van, hoćeš lijep prijem? Moraš lijepo djelo ponuditi. A ne da širk činiš, prigovarajući, kak si valjo. Završi. I neka klanjajući se gospodaru svome ne smatra njemu ravnim nikoga. Čineći ibadet, nemojte ni ibadetom širk da činite. Ja klanjam 50 godina, baš šta ti je ti tek počeo klanjati? E, ti ćeš sad jem da mašeš. Aha. Ta borba nije lahka, ali je ostvariva, zapamti. I za muško i za žensko. Sura Merijem, a tu je Zekrija, alejselam. Ostvarili su jedno i drugo. Tu borbu imali su stalno. Pa se izborili. Valja otvoriti borbu, odnosno rat protiv ega, koji nas razvaljuje neprimjetno. Ego. Znaš kako ga zovu zapadne psiholozi sad? Znaš kako ga zovu ego? Diktator u nama. To je diktator. Aha. Ta borba je potrebna, brate, sestro. E zato je Allah postavio termin u Kur'anu, mihrab, gdje će se klanjati, da bude simbol tog ratišta, da te posjeća stalno kako trebaš da se uniđeš u rat protiv svog ega. Ej, svaki nama, čim vidiš mihrab, gotovo. Govorili smo prošle godine što znači mihrab. Ratište, ej. Mihrab znači ratište. Znam što kad dođeš na namaz, ovdje da vidim još neke finte nove šeitan, što mi to hoće? Sa bratom hoće da me zavede, hoće da me pocijeni, ponizi. Mi strahujemo da taj rat najavimo ego. Ja ga nekaj milke, ma ga nekaj uživaj, moj ego. Što god zineš, dopćeš. Šta god ti prahne, odmah kupi! Jedan video s tome vidio jednog ashaba, kupio malo mesa, onako, kaš, šta je ga, malo izašao. Kad pa kupio malo mesa, kaže on, eve kulema teštehihi tešterihi, čusto se rimuje, eve kulema teštehihi tešterihi, zar što god ti prahne, odmah ga kupiš. Allah. Di malo pori se uključi post. Ne kaže se da ne trebaš jest fino, obuć fino, zapamti, samo nemoj da se gubiš, da se oholiš nad ljudima. Nemoj biti da se udališ, da praviš distancu akademsku, umjetničku, ovo, ono. Ima puno tih distanci. I efendijska može biti ono distanca. Umjetnička, akademska, efendijska, kako daš je to? Politička distanca. Ima tih distanci puno. 11. I on izađe... Čekaj, kada skonto borbu Zekrija Hastemerijemenu sa svojim egom, jer valja proći fazu da je potvaraju, da je rekli da je bludnica, da je beštija, da je svašta nešta. On je skonto lekciju, vraća se raji, stoji ispred mihraba i kaže im, 11. I on iziđe iz hrama u narod svoj i znakom im dade na znanje. Nije iz hrama. Je li hram? Tamam, iz mihraba, mihrab, mihrab. Dalje. Hvalite ga ujutro i naveče. A, zikrullahom, zikrullah je sablja protiv ega, diktatora u vama koji vas je poremetio, koji je učinio da imate ljude s kojima ne pričate. Mogu oni tobom da ne pričaju, tamam,
Jesu faze ozdravljenja i čišćenja. A ti sa njima da ne priča. Sramota. Koji ajet je to bio? 11, dobro. Pošto je većina kad je uzrok u pitanju. Rekli smo malo prije. Da ga negiraju. Naš. Ili da ga veličaju. Bježi od jednog i od drugog. Allah to ne voli. Sa uzročiteljem je sve lako. 21 ajet. I to će biti kao znak svima na vezu koja je preporučljiva, koja je fars da je ostvarimo, ne bi se sačuvali od tih zidina koje nam šeitan pravi, pa ne možemo čut, vidjet, osjetit, zavolit i tako. A suprotno sve se dešava. Ne pričaj s ovim, ne pričaj s ovim, na kraju razvede se. I dokle vičeš, zatvaraš se skroz i onda ode. Gdje pročitaj? To je tako, reče on. Gospodar tvoj je rekao, to je meni lako. I zato da ga učinimo znamenjem ljudima i znakom... Čekaj sad, Marijama, jel da je taj uzrok inače pristupno svakom? Da mi ono vjerujemo u uzrocima. A kad je rečeno Marijemi, gledaj sad šta je čovjek, dobit ćeš dijete. Kako dijete? Ja nemam muža, me niko nije barno. Gledaj sad ovo. A, znači, mi vjerujemo ljudi, mora biti uzrok da bi se nešto desilo, jel da? Allah, zaboravljamo na uzročitelj. Allah, to je point, ha? I onda kasnije kad vidjela da je ozbiljna stvar, pa kako ću ja roditi kad me nije niko dotako? I onda Allaha. E sad. To je tako, reče on. Gospodar tvoj je rekao, Allah. To je meni lako. Allah. I zato da ga učinimo znamenjem ljudima i znakom milosti naše. Učinit ćemo tog. A? Dakle, uzroka, jedan od uzroka, jel da je Isa? Učinit ćemo taj uzrok da on bude znak svim ljudima. On je simbol veze, zapamtite. On je simbol čiste veze s Allahom, zapamte. Isa alaih salam. Ali zato Allah dao da se rodi bez oca, ovo je jako bitno. Tu istu vezu i više od toga. Rasulullah je, Muhammed alaih salam, i sa ocem, i sa pomiješanom spermom, uspije da ostvari taj stepen. Allah, kvr. A Isa alaih salam bio isključen od toga. A lakše je kad nema, kad je samo jedna sperma, onda lakše se ostvaruje cilj. Kad ima obje, a onda je pomiješano, tu je ono još ego i onda teže se ostvaruje. Allah. Koliko ono treba ego da se usauliše? 309 godina. Allah. Aha. Dobro. Marijama, Hazreti Marijama nas je naučila kako da postimo od svega. Od bilo kojeg insana da se ne vežemo za ljude. Allah. Slušaj. Da postiš od svega stvarnog, muško, žensko, šta god što je stvarno, da postiš od toga da ti ne remeti vezu sa Allahom. Te molim te sad, ajte. 26. Pa jedi i pi i budi vesela. A ako vidiš čovjeka kakva, ti reci. Ja sam se zavjetovao milostivom da ću šutjeti. I danas ni s kim neću govoriti. Nije da šut. Ti. Da ću postiti. To. Allah, jer asad. Održavanje od govora. A. Tamo podrazumijeva se i post govora, zapamti. Ali je rečeno post, jako bitno post. Zato što prebacije, slušaj, vi postite od govora samo. Od jela i pića. Hajma, kad ćete postiti od ono, dušom, pogled, kad se raduješ nečemu, bilo čemu, muž, žena, dijete, ono, para, auto, kuća, sve. Pazi kad pogleda kad se raduješ. Ako se pogledaš na Allaha, omrsio si se. Allah. A se kaže, postim od insana. Allah. Allah, kur. Daleko smo od tog posta, zato ispaštamo svašta nešta. Otkud nam ovo? Zato što se mrsimo. Eto ti otkud. Kao kolektiv mrsimo se tuđim imetkom. Mrsimo se konformizmom.
mrsimo se reakcijama, pesimizmom, time se mrsimo. Ja ne mislim da ti nisam dobar, pa ćeš biti. To ne znači da neće imati belaje, zapamte, sestra. Da ti neće nešto boliti. Drugo je bol, drugo je ljepota u duši, čeče. Bolno je i ljubav, selam, ali unuta ljepota, kaže Allah. Allahu, ne želim da mi ovo skloniš, nego ono, samo će mi smetati da te ne mogu spominjati, a ja još sam slast to spominjati, ali ne želim se to što me boli. Allah. Hajde nauči da u bolu uživaš. To pitaj zaljubljene, oni to znaju. Oni znaju. Boli, a ona sa njima ški, a noga je bole, lom, lom. A sa njima kak si ljubav, ja lom. Ođo, viš, znaš. Pa a oni pita, kako ljube i volite noga? Ma ništa, kad tebe gledam. Zaljubljena. Hajmo da se zaljubimo u vječnu ljubav. A ova je potrošna. Ona legne spavati, tebi žao što je zaspala. A ti bi još da priča sa njom. Viš da ne možeš vas da sa njom pričat. I obrnuto. Zar ćeš sad leć? A ja tamo s puta došao. Ona cijel dan radila i sad ti hoćeš da bulji u tebe. Ima i obrnuto, da znate. Da se i vi nasvijete. Dobro. E to je, braćo, sestre. Ej, daj da ljubav, da tražimo ljubav koja nikad neće biti odsutna. Amin, ja. Aha. A kako se dobije ta ljubav? Laznula je i imala je s tim rijama. Zato se njezno ime spominje u mihrabu. Sakriveno. Ako neko rekne, nije fair, savršen čovjek, nije objavu imao muškarac, a čija žena? Ima epitet, Ebu Bekr Sidik, iskreni, Sidik. A čija žena? Što nema epitet za ženu? Zar nije bila nijedna žena mogla imati taj epitet? Mogla je. Allah kaže u Kur'anu za Marijemu, Sidika! Ja, iskrena. Ona imala taj epitet. Sidika. Wa ummuhu Sidika, kaže Allah. Mama njegova i Sava je bila Sidika. Kao žena. Eto žene. Viš da je to ravnopravnost? Hvala Allah. Nije zlopotrebljena. Osim ako je opijen sobom. I ako klanja pet vakata. On će zapravljava svega i rotere, sve nešto. Dobro? Ako ćeš da postignemo tu ljubav stalno, da ne bude odsutna, da je vas da osjećaš, onda ima jedan mali uslovčić. Ne reagirajući na potvore i uvrede od braća i sestara. Ne mogu, a znaš šta je se rekao i rekla. E onda nemoj, aš voliti ili nećeš? Ne reagirajući na uvrede direktne i indirektne. Marijama je slušala uvrede i direktne, ono fuj, gaduro, ovo, nema što nisi rekli. A indirektno pričaju joj. Čula ona da drugi pričaju, znaš. Ali, 28, ona nije reagirala, ništa, reci. Ej ti, koja u čednosti ličiš Harunu, otac ti nije bio nevaljao, otac ani mati ti, tvoja otac nije bio. Otac ti nije bio bludnjak, niti mama ti nije bila bludnjaka, šta je sa tobom? Reci dalje. Ni majka ti nije bila nevaljalica, a ona im na njega pokazuje. Dosta. Kad im voliš, onda ti Allah progovara preko robova svojih, u ovom slučaju preko Isaa, još onu beški. Ne trebaš ti pričat. Pričat će on. I beba, taman se rodio Isa. I šta kaže? A ona im na njega pokaza. Kako da govorimo djetetu u bešici? Gleda sad logika, razum. Kako ćemo govoriti? Uzrok. No, mora da naraste pa da priča. Vidi uzrok, a? Vidi uzroke. Zbog uzroka se svađamo. To je nemoguće. Sa sve mogućim je sve moguće. Šta kada? Ja sam Allahov rob. Gledaj šta rekao sam. Ono reče. Ja Allah. Meni će on knjigu dati i vjerovjesnikom me učiniti. Šta još? I učinit će me gdje god budem blagoslovljenim i naredit će mi da dok sam živ molitvu obavljam i milostinju udjeljujem. Učinio me je, slušaj ovo, učinio me je da budem plodonosan gdje god da se nađem.
Oporučio mi je stalnu vezu, stalno čišćenje dok sam živ. Allah. Čije ovo? Eto, to je Isa, sin Marijemin. Gdje taj sljedeći ajde? Odmah, 3-4. To je Isa, sin Marijemin. Dosta. To je 3-4, jel? Dobro. Aha. 3-6, slušaj. Tu je taj, isti put. Isao i Muhammedov, slavacili, Musaov, Ibrahimov, Idrisov, Ilijasov, Ismailov, svi, to je taj isti put. Isti je gospodar kojem su se obraćali. Ajde, čitaj. Allah je uistinu i moj i vaš gospodar. Aha. Zato se klanjajte samo njemu. To je pravi put. Evo ga to, to je taj put. Aha. Ali eto, skupine se oko njega kasnije malo razišli. De? I sljedbenici knjige su se o njemu u mišljenju podvojili. Dosta. Allah. Slušaj ovo šta, kar slav. Odnosno, Allah ženu preko jezika, kar slav. Slušaj ovo. 38. Aj, slušaj. Čuććeš ih, Muhammede, i vidjet ćeš ih kad meni budu došli. Čiji ovaj izraz, molim te. Muhammede, ti svi koji se razišli oko Isa, čuććeš ih, ti ćeš ih čut i vidjet ćeš kad meni dođu. Da im kako prevedeno. Kako će je dobro čuti i kako će je dobro vidjeti onoga dana kad pred nas stanu. Kad meni dođu. Allah. Ovaj izraz, teško ga prevesti. Ovo je fraza na arapskom jeziku. Aha. To 43, tom istom putu je pozivao Ibrahim a.s. koji je i na taj isti put uravnoteženi. 43. O, oče moj, meni dolazi znanje, a ne tebi. Zato mene slijedi i ja ću te na pravi put uputiti. Lakor. Dalje. O, oče moj, ne klanjaj se šeitanu. Šeitan je milostivome uvijek neposlušan. Čekaj, ko neće taj put, poselam ga va. Ko neće taj put, samo ti poselami. Ko što je Ibrahim a.s. poselamio babuku. Znači, mir tebi, reče Ibrahim. Molit ću gospodara svoga da ti oprosti, jer on je vrlo dobar prema i moli za njeg. Šta mu rekao? Salam alik, babo. Da mu rekao babuka, a nije ovdje spomenuo babuka, gore je babuka. Znači, salam alik, a i molit ću Allah da ti oprosti. Subhanallah. Dobro. A ja se ograđujem od vas, jer na ovakav način, ako činite zulum, ograđujem se i od vas i ono što vi obožavate. I napustit ću i vas i sve one kojima se mimo Allaha klanjate. To znači ako zulum činite. Dobro. Mm-hmm. 55. I Musaov put je potpuno isti. Zvao je istom. Isti je zvao istom. Hajde. I tražio je od čeljadi svoje da molitvu obavljaju i da milostinju udjeljuju. I gospodar njegov je bio njima zadovoljan. 59. Međutim, kasnije pokoljenja dođoše generacija malo ala Franka. Znaš ono. A njih smijeniše zli potomci, koji molitvu napustiše i za požudama pođoše. Čekaj, nije rečeno zli. Gdje ti osate? Posle njih su došla pokoljenja ljudi koji su izgubili svaku pomisao na namaz. Allah. Šta su još? Koji su slijedili samo svoje pohote. Allah, dosta. Dođeše pokoljenja koje namaz nije interesovao. Postavan, u penziću kada bude vandiću. Nemaj me sad pa. Ima vremena. Aha. Ako ti garantije da što živi penziju? Lakor. Slušaj ovo, 60. Ako se pokaju i takvi, Allah u tobe dođu. Allah će im oprosti sve. Ali oni koji su se pokajali i vjerovali i dobro činili, njima se neće nikakva nepravda učiniti. Oni će u dženetu ući. Ako se pokaju, primit će im. Aha. Izdrži, 65, izdrži u robovanju.
I ne zaboravi, Allah nema imenjaka svog. Allah, kći je ovaj izraz, ovaj. Still. Hajde, 65. On je gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih. Zato se samo njemu klanjaj i u tome budi istrajan. I? Znaš li da ime njegovo ima iko? Allah. Allah, Allah. Gleda ko je. Znači ima ko da se zove ko ja. Subhanallah. 67. Svi hoće da su nešto, a zaboravili su da su bili ništa. Često zaborave to i zbog tog nešta se oni mrze i svađaju. Zbog nešto stvorenog. 67. A da se čovjek ne sjeća da smo ga još prije stvorili, ništa. A da nije bio ništa. Dosta. Njima je su preokupacija, klubovi, zabave, stajlinzi, izgled, šminka. Gledaj sad ovo. 73. Kad su im se naši jasni ajeti kazivali, onda su oni koji nisu vjerovali govorili onima koji su vjerovali. Šta kažu? Ili smo mi ili vi u boljem položaju. I ko ima više pobornika? Gdje ti? Ima li ko da je klub preveo? Zajednica. Koji od dviju vrsta ljudi je u jačem položaju i nadmoćnija kao zajednica? Zajednica preveo, jel? Ne di, znači klub. Znači, koji je bolji klub, naš ili vaš? Koji ima bolji styling, mi ili vi? Allahu akbar. O, neuzbiljno. Koji ima bolje stvari, koji ima bolje stvari u kući? Koji je to ajet? 73. Gdje ti, onaj, Čaušević? A kad im se uči naš ajet, jasno, nevjernici reknu vjernicima, koja je dviju skupina bolja po položaju ljepša po sastanku? On je rekao sastanku. Čeći. Nek znate da Nadi inače je onaj klub. Hajmo dalje. Glasa na ovi koji se za stvari vežu i za izgled. Ajde ti, Asate. 74. Pa ipak, koliko smo pokoljenja uništili prije njih, koji su ih nadmašivali materijalnom moći i vanjskom pojavom? Vanjsko pojavo prema izgled. Ajde, tu stavi zagradi. Styling! Lako. Izgled, jel to? I stvari izgled, eto ti stvari, eto ti izgled. Allah. Bolji si što si originalniji. Allah. Ali eto ako se malo oslabi, malo čovjek, zato što šete malo omete tamo, va, ne veze, nađiđaj mu se, aj, nije problem. Znaš, nije problem. Ali nemoj da to bude lična karta, čeće. Ne kažem da se ne treba srediti. Primjerno, lijepo, čisto, iskreno, nije problem. Znaš. I pratiti modu, nije problem. Jer vjernik je uvijek sa izgledom s kojim je Allah zadovoljan. E to je to. Samo ne smije biti izgled koji zaziva, koji mržnju širi, koji podcjenjivački se gleda drugi. E to je poenta. Koji je to bio? 74. Dobro. Hvala. Ne zaboravi, na 76, ti ne zaboravi paket. Dobro je paket, što stavljamo, a? On je bolji, bolja odjeća i bolji izgled. Hajde, 76. I Allah će pomoći onima koji su na pravom putu. 76, ba. Da. Dalje. A dobra djela koja vječno ostaju. Paket, to je taj, dalje. Od gospodara tvoga bit će bolje nagrađena i ljepše uzvraćena. E, vidi, ovo nije prevedeno odjeća. Bolja odjeća. Jer inače, znaš što smo govorili da je sevap nastala od riječi odjeća? Lako, ko bi to rekao? Feubun znači odjeća. Feab znači sevap. Bolja vam je odjeća od Allaha. To je koji? 76. Dobro. Neki se još ovdje usuđuju kad imaju malo
mnogo više para. Ja mogu kupiti šta god hoću. Čuj ovo. Ja mogu pare kad god hoću. Ja mogu dijete imat kad god hoću. Allah kaže, jel to on ima ugovor sa mnom? Ja. Sluša ovaj. Ja radi ovaj ajed, kako je ovaj stil, gospodar svjetom. Da nije on možda malo vidio tajnu? Ili možda ima ugovor sa mnom? Ja su demonite. Zar nisi vidio onoga koji u dokaze naše ne vjeruje i govori? Zacijelo će mi biti dato bogatstvo i djeca. I djeca i bogatstvo, što mi kaže? Ili je on budućnost prozreo ili od milostivoga obećanje primio? Ili ima ugovor sa Allahom? Allah. A gledaj sad ovo. Ti se ne možeš zauzimati za dijete svoje da mu riješiš bolest, problem. Eto kako si imućan. I u 21. vijeku imaš para ako hoćeš. A onaj ko ima ugovor sa Allahom, njemu se daje šefat i na dunjaluku i na ahiretu. 87. Čuj ovo. Niko se ni za koga neće moći zauzimati. Osim onoga ko me milostivi dopusti. Osim onoga ko ima ugovor sa milostivim. Gdje ti ja sad taj? Toga dana niko neće imati povlastica da posreduje, osim ako nije u svom životu ušao u savez sa svemilosnim. Da ga Allah nagrađa. Čist savez. Ja rabi. Ko je tu bio aj sad? A, dobro. Oni koji imaju ugovor sa Allahom, oni su puni ljubavi, razumijevanja, ljubaznosti, nježnosti, na sabura i tako dalje prema svakom. A vi nemate ljubav. Allah. Jel da fali ljubav, vraća se. Fali i bračna, i prijateljska, i komšinska, i roditeljska, i dječja ljubav. Fali. Gledaj sad, ajte. 96. One koji su vjerovali i dobra djela činili, milostivi će sigurno voljenim učiniti. Gdje ti kao stiju tu vam sada? Uistinu, one koji dosegnu vjerovanje i činije dobra djela, svemilosni će obdariti ljubavlju. A, ta. Fali ljubav! Eto da znaš zašto. Gdje curi? A Kur'an ti je spušten upravo da ne patiš. Drugi ajet. Ne objavljujemo Kur'an da se mučiš. Dosta, gdje ti? Je li rekao patiš? Da se mučiš. Pa da, patnja, mučenje, da. Učinili nesretni. Nesretni, neko nesretni. A sad, dobro. Ajde, donosiš poruci svojih krompira i paradajza. I nemaš šta ne donosiš. Hajde, donesi malo ljubavi, ej. Allah, kur. Malo više ljubavi nego što imaš. Allah, kur. Gdje ćeš ljubavi? Evo da valo po ljubav malo, da imaš više ljubavi. Allah, kur. Hajde, donesi nam što više ljubavi. A ne ono, znači, krivo ime što je došao babog, što nije duže ostao na put. Allah, kur. 10. Slušaj. Kada je vatru ugledao, pa čeljadi svojoj rekao, ostanite vi tu, ja sam vatru vidio, možda ću vam nekakvu glavniju donijeti ili ću pored vatre naći nekog ko će mi put pokazati. Ode malo, nešto ću vam donijeti. Ili vatru da možete šta pojesti. Ili vatru ljubavi da možete i duša da malo lazne, da i ona pojede šta. Allah. Vala donesi, sve on donosi što jeste, ali nekako ne volimo se. Gdje je pijaca za ljubav? Džamija. Odeš put 10 grama ljubavi, malo dođeš kući drugačije odmah. Žena, hvala Allah, kako mi je muž počeo klanjati neka, kako je nježan, kako je blag. Subhanallah, zovni ga, moga, molim te, uvijek ga zovi da dođe. Šta je bilo prije da Allah sačuva bilo? Šta? Aha, evo je da. Ovo amin me podsjetilo sad ko bi je amin, da je tako. Allah, jer ovo njegov amin bilo drugačije, ono da ga Allah nagradi, znam na šta je. Dobro. To je koji ajed bio? 10. Jel? Treba ti životna smjernica. Smjernica i namjernica. Ne samo ova namjernica, idemo odo po namjernice.
hodo po namirnice i za dušu idi. Donosiš ti namirnice, ali zbog nedobre namjere nema namirnice dobre. Znaj, bit će oni koji će odvraćati i od ove ljubavi i ove ljubavi. Bit će oni koji će te odvraćati. Ne daj da ti oduzimaju niti tu, niti ovu ljubav, a časki ameski samo što nije. Oni će te odvraćati od toga. De, sam ti rekao koji? 16. Brr. I neka te zato nikako ne odvrati od vjerovanja u njega, onaj koji u njega ne vjeruje i ko slijedi strast svoju pa da budeš izgubljen. A o času radi se. Čas. Znači, smak svijeta. Kaže, ako slijedi svoju strast, ode ti ljubav. Allah. Aha. Ne vidi lijepo šta imaš u rukama i šta donosiš kući. Allah. Doneseš, nisi ni svjestan. Ako nisi kupio, donio sa Allahom, donosiš zmiju kući. Zato Allah pita Musa. 19. Ne, 19, nego 17. A šta ti je to u desnoj ruci, o Musa? Dosta. Šta imaš tu u desnoj ruci? On je mislio štap, jel de? Pa ovo ja radim, ko ti radi? Šta radi? Da čujem s tim štapom, aj. Šta radi? Šta radi? Ajde, nastavi ba. Ovo je moj štap, odgovori on, kojim se poštapam i kojim liše ovcama svojim skidam. Pa to, eto, namirice donosi. Kući, slušaj. Korpa ona za biznis, nekad je zna. Ne korpa. Pa šta u korpi trpaš? Ovo sad domaći proizvod. Jer ako nije sa Allahom, uzeto, dato, kupljeno, donošeno kući. Zapamti, donesi zmiju kući koja jede tebe i porodicu i djecu i sve. Zato Allah rekao, bac to! Baci ga, o Musa. Bac to u rukama, čekaj. Bac to, pogledaj šta si nosio. Kad ono zmija, jel da? Sve, nastavi. I on ga baci kad ono zmija koja mili. Evo, zmija, jel da? I Allah mu ovim kaže, slažaj. Znači, ne boj se, uzmi to zmiju. Uzmi to sad, ali s mojim imenom. Nek znaš kad god pomisliš na bilo šta, šta god uzmiš, šta god doneseš, a ne, mene se ne sjetiš, nek znaš da je to zmija tad. Allah akvar. Aha. Uzmi je, što kaže uzmi je. Uzmi je i ne boj se, dosta, reče on. Dosta. Sad je uzmi, a sa Allahom. Allah akvar. Aha. Pa stati u ruci. Ako nije knjiga, onda je zmijurina. Jedete iznutra. Jedete kao nešto me pojede. Aj, malo vrčenca, braći sestre. Nešto me pojede. Odakle? Iznutra nešto. A jede, jo? Kako je? Kako je? 35. Zato je Musa tražio od Allaha. Allah, hoću slobodna srca. Hoću podršku od tebe. Kako bi stalno se sjećao od tebe gdje god da sam. 35. Hajde. Ti uistinu znaš za nas. Dobro. Hajde prije. Čekaj. Ajde, onaj, 31. Osnaži me njime. Zapravo, cijela dova, ba, ide cijelu dovu. Onaj, 25, zapravo, da, to je moja greška. Gospodaru moj, reče Musa, učini postrani moja prsa. Da, još. Prsa moja. Još. I olakšaj zadatak moj. Dalje. Odriješi uzao sa jezika mog, da bi razumjeli govor moj. I podaj mi za pomoćnika iz porodice moje, Haruna, brata mog. Osnaži me njime, i učini drugom u zadatku mome. Da ste, a što to sve, zašto? Nastavi dalje. Da bismo te mnogo hvalili i da bismo te mnogo spominjali. Allah. Ti uistinu znaš. Hej,
Gledaj ovo. Znači, hoću da te stalno spominjem, jer ne želim da me zmija jede. Allahu akbar. Bez njega je sve zmija, zapamte. Zato ljudi jedno drugi kaže, zmijo, jel'e? Ma on je, ili ona je zmijorina. Allah. Ima li ovoga, sestra? Ja. A je ona stvarno zmija? Allah. E, sestra, šetan je pretvorio u zmiju. Allah. Aha. Koji to bio je? 35. Dobro? To stalno sjećanje prouzrokuje stalni mir, stalno spašavanje od Allaha, hitne pomoći stalno od Allaha. Bez obzira na belaje i kušnje, opet će u duši osjećati mir i rahatluk. Ili jednostavno, dobit ćete selam od Allaha. Allah, mislim. D36. Molim te. Udovoljeno je molbi tvojoj, o Musa, primjer, reče on. A ukazali smo ti milost svoju još jednu. Aha, dobro. Dobro. Dobro, dobro, dobro. Hajde 47. Idite k njemu i recite, mi smo poslanici gospodara tvoga, pusti sinove Israilove da idu s nama i nemoj ih mučiti. Donijeli smo ti dokaz od gospodara tvoga, a nek živi u miru onaj koji pravi put slijedi. Sačka, evo, nek živi u miru onaj ko slijedi pravi put. Evo ga koji je u stalnom miru. Ali uslov znaš koji je, da budeš blag i prema onima koji te mrze. Ovo težak je uslov, kako ću? 44. Kako ću? Pa mu blagim riječima govorite. Kome, faraon? Ne bi li razmislio ili se pobojao? Dosta. Blagi. Mahanje. Allah. Aha. Ako stalno živiš sa selamom, gdje god da si ti širiš selam, zato nam je i pozdrav selam. Allah. Allah nas tim selamom spašava. Iza selama ne daš nikom prednost, selam je on. Jer od selama imaš selam, pa ne daš nikom ispred selama. A selam je Allah. A bez selama Allah selamet. Eto, kratko. Bez selama, Allah selamet. Bez selama si pun nemira. Sjeti se sihrobaza šta su dobili od selama iako su bili sihrobazi. Allah akbar. Gdje molim te, 72. Mi nećemo tebe staviti iznad jasnih dokaza koji su nam došli. Ha? Tako nam onoga... Čiju, faraone, mi nećemo tebe staviti ispred selama, ispred Allaha. Allah. Nastavi. Tako nam onoga koji nas je stvorio, odgovoriše oni. Pa čini što hoćeš, to možeš da učiniš samo u životu na ovome svijetu. Ubi nas, ma zagriraj, to samo moraš ovdje, a neš moći na ahiretu. Allahu ekber, ej. Gla, koja predanost kod nje bila, ej. Rekli smo, sjećate se u prošlim džuzima, većina su prinuđeni da rade haram, a inače ne vole da ga rade. I ovi su bili prinuđeni sihr da čine od faraona, a inače nisu želeli da sihr čine ljudima. 73. Mi vjerujemo u gospodara našeg da bi nam grijehe naše oprostio. Što? I vrađbine koje si nas ti primorao. Ti si Allah... nas primorao da činimo vrađbine, Allah. Joj, ovo je braćo. To je bio koji? 73. 73. Svi u biti žele mir. Sada ideš anketu počarši. Mir. Sad ćeš, to je nešto da je patrono, to je nešto što nam treba. Kogod? Neće reći mir. Foj. Niko neće nešto. Neko. Kogod? Ali dunjalučari zbog pohlepe i sebičnosti
primoravaju ljude da rade to što rade i na sihirđak. Ne uzbilaj da. Dakle, rade ono čime se gubi selam. Čime se gubi mir, nestaje mir. Čim nema mira, onda je nemir. Govorili smo, ako nema mira, samo ispred mir stavi ne. Nemir. Neš mir, neš Allah, neš selam. Eto, ćeš. Prati svoje stanje. A šta ljudi inače rade od svog naroda koji ne vole selam? 79. Faraon je narod svoju zabludu doveo, a nije na pravi put izveo. Ma, neš selam. Ćeš šta ćeš? Sjeti se Ibrahim, Ibrahim je selam poselamio babu. A? Subhanallah. E zato je, braćo, zabranjeno. Faraon je pretjerivo. Zato je zabranjeno pretjerivanje i u vjeri. U svemu. U odjeći, u hrani. Zabranjeno pretjerivanje. To pretjerivanje, ono, ja rađa se mali faraončić. Kad ne dobiješ na vakat to što voliš, šta je? Zar nije osušeno? Zar nije istiglano? Malo faraončića. Poslušaj. Zato je zabranjeno pretjerivanje u svemu. Jer time se izaziva srdžba Allahova. Takvim željama čovjek pada. Materijalno, emotivno, duhovno, racionalno, kako hoćeš. 81. Jedite ukusna jela kojim vas opskrbljujemo i ne budite u tome obijesni da vas ne bi snašla srdžba moja. Gleda. Ako ga snađe srdžba moja, nastradao je. Dosta. Subhanallah. Mm-hmm. 82. Pripremimo se. Dođimo tobe od toga. Ali pazi ovo. Iskreno da radimo dobra djela, da ne očekujemo ništa, onda nema niti straha, niti nepravde da ti bilo ko učini, niti ti bilo kome. I onda nema što da ti fali. Čak ćeš i probavu imati zdravu, zapamti, dobro. De sad, molim te tako. Ja ću sigurno oprostiti onome ko se pokaje i uzvjeruje i dobra djela čini i koji zatim na pravom putu istraje. Allah. Koji je to ajde bio? 82. Aha. A ispročito 81? Yes. Jesi i to, dobro. Dobro. Subhanallah. I nema povlačenja, braćo, od zajednice, od džemata, od naroda. Nema povlačenja. 83. A zašto se prije naroda svog požurio, o Musa? Kaže Allah Musa, što se požurio od naroda svog, gdje ćeš? Što on kaže, eto i oni idu za mnom. Evo ide za mnom, odgovori on. A i reci još, što se požurio od naroda? A požurio sam k tebi, gospodaru moj, da budeš zadovoljan. Dalje, u komentaru stoji, ja moje zadovoljstvo Musa ako je narod za tobom zadovoljan. Znači, što s mene došao? Allah, grao! Svalallaj. Ako radiš dobro djelo, ne očekujući od ljudi, i ako radiš dobro djelo, ne pitajući se kad će on tobe doći, šta tebe briga? Pa zaluto je, gledaj šta radi, zato ja pričam. Nemoj ti baš šta zaluto. Pa za la, nemože niko zaluto. Samo ti nemoj biti uzrok. Tvoje da radiš dobro djelo, a inače lošim djelima prouzrokujemo i to. Zato se bojiš, zato strah imaš, zato ti se zulum čini, zato što očekuješ kad radiš dobro djela. 112. Aj, aj. A onaj ko je dobra djela činio, a vjernik bio, neće se nepravde ni zakidanja nagrade plašiti. Pa, niti zuluma. Svanula. To je koji je bio? 112, dobro. Dobro. Slušajte sad ovo. Slušaj dobro ovo, braće i sestre. 96. Bez učitelja. Umišljeni. Čak i sa učiteljom, kad im se pokaže neki dokaz, keramet kad dobiju,
I tim znaju da se umisle, zato što su samo malkice trag dobili, lasnuli se ljepotu i počeli da se umišljavaju i da izmišljaju. Kao što se to desilo. Što? Jer ja vidim ono što drugi ne vide. A jel? Ti vidiš što drugi ne vide. 96. Ja sam vidio ono što oni nisu vidjeli. Odgovor je on. Pa sam šak u zemlji ispod izaslanikove stope uzeo i to bacio. I eto, tako je u mojoj duši ponikla zla misao. Dosta. Nefsonja ga je ufatio što je vidio malo keramit. Sad ja znam poručiti. Da, poručio sam, nakon je ono odmah djelovalo. Znam poručiti. Ne treba me niko. Allah. Sjećate se onaj to ime što je dobio? Isto je to, isto. Pogledaj svog skrivenog Boga s kojim si u itikafu. Čuj ovo rečence, Prekontroliši skrivenog Boga s kojim si u itikafu danonoćno. Gde sad? E onda se gubi, reče Musa. Čitavog svog života ćeš govoriti. Neka me niko ne dotiče, a čekate još i određeni čas koji te neće mimoići. Dalje. Pogledaj samo ovog tvog Boga kojem si se klanjao. Mi ćemo ga sigurno spaliti. Pogledaj tvog Boga s kojim si bio u itikafu. Allah, braćo, skriveni itikaf ti unutra. Šta ti je za breme djete? Allah, takav je izraz upotrebljen. A vama inače sve, sve u redu, sve. A unutra kad proradi onaj cuko. Allah. A vaš Bog je, samo nastavi dalje. A vaš Bog je Allah, drugog Boga osim njega nema. On sve zna. Dosta. Zato je zbog toga je stalni zikr propisan da ne bi neko drugi bio u tikjafu sa tobom. Čuj ovo, braćo, sestre. Eto sad znamo zašto je stalni zikr. Da ne bi neko bio u tikjafu drugi pored Allaha sa tobom. Allah, ja rabbi. A sad će tikjaf očiti. Kao simbol još malo, a? Allah. Da ne bi utikjav od tvoga srca bio neko drugi mimo Allah. Zato se Kur'an zove zikr, a zikr znači ugled. Najbolji ugled je kad dobiješ direktno od Allaha. Postoje tri vrste zikra. Imanski, istinski, ispoznajni. Imanski je koji te odvlači od harama, istinski je koji te odvlači od dunjaluka, a spoznajni koji te odvlači od dunjaluka i od ahirata, samo ti Allah želja. E 99. Mora, e još 99. Ajet, Allahu akbar. I tako, eto, kazujemo ti neke vijesti onima koji su bili i nestali i objavljujemo ti od sebe Kur'an. Gdje ti, Asad, ima tu, jest. Tako ti mi kazujemo neka kazivanja onome što se desilo u prošlosti. I dali smo ti šta? I tako smo te udostojili iz milosti svoje opomenom. Dali smo ti direktno zikr, dali smo ti direktno Kur'an. Ko je rekao? Šta je rekao on? Naše strane opomenu dali Kur'an. On je rekao Kur'an, to je. Jer je jedno od imena zikr Kur'an. Ko se okrene od zikira, tog, nastavi. Ko za njega ne bude mario, na sudnjem danu će doista teško breme ponijeti. Dosta. Ko je to sada? Sto. Dobro. To 12 je, kada radimo čisto, zikrimo čisto, stalno, onda nema nepravde, niti straha, niti neizvjesnosti. Pročite ga još jednom. A onaj koji je dobra djela činio, a vjernik bio, neće se nepravdi ni zakidanja nagrade plašiti. Niti će živjeti u neizvjesnosti. Allah, dominira neizvjesnost u svijetu, braćo. Stoga
113. Kur'an, pojašnjenja, čitav Kur'an, sva pojašnjenja, svi ajeti, svi hadisi, sve opomene su upravo dati da svijest ojačamo. Da se od svega lošeg ogradimo, ne bi li se taj zikr dobili i ne bi li se on u nama probudio. Daj, molim te sad. I eto tako, mi Kur'an na arapskom jeziku objavljujemo i o njemu opomene ponavljamo da bi se oni grijeha klonili ili da bi ih na poslušnost pobudio. De ti ja sam. Kako bi ljudi stalno mislili na nas. Ja Allah. Ili da to potakne uspon. Kako bi mu se oživio zikr. Nove svijesti u njima. E, kako bi se otvorili nove svijesti, a čiste, a? Allahu akbar. Allahu, probudi nam zikr. Koji je to ajet? 113. Allahu akbar. Slušaj, 114. Koga zikriš, koga najviše zikriš, on ti je vladar. Koga najviše zikriš, on ti je u tikafu. On tobom dominira. 114. Neka je uzvišen Allah, vladar istiniti i ne žuri se čitanjem Kur'ana. Dosta, to. Neka je uzvišen istiniti vladar. A, posle ovog ajeta ide taj ajet. I moli Allaha da ti da osvješteno znanje kojim ćeš duhovno rast, a ne znanje toliko, a vamo ko bjeba u ponašanju. Gdje je taj ajet sad, ako ga znaš naći? I ne žuri se čitanjem Kur'ana prije nego što se objavljivanje njegovo ne završi. I reci, gospodaru moj, ti znanje moje proširi. Čuj ovo, povećaj me znanjem. A ne samo povećaj mi znanje, evo znanje veliko, on nigde ga nema. Doktorirao, završio sve to, a ponašanjem nulu ne mu dao. To znači, povećalo mu se znanje, a nije se on povećao. Nije mu se povećala svijest. Aha. Slušajte sad. 123. Uputa, orijentacija nam dolazi svake sekunde od Allaha. Ako je s ljubavlju primimo i slijedimo, onda nema fule niti patnje. 123. Izlazite iz njega svi, reče on. Jedni drugima ćete neprijatelji biti. Ha, dalje. Od mene će vam uputa dolaziti. Svake sekunde. I onaj ko bude slijedio uputu moju, neće zalutati i neće nesrećan biti. Allah. Znate šta još? Hajde, dobro, što se, nama će se svako dešavati to malo da imamo patnju, malo kušnju, malo ovo ono, dok se ne očistimo. Gledaj sad ovo. Samo nemoj život da ti bude patnja, čovječe. Život nemoj ti bude patnja. A bit će onima koji okreću leđa, inače od veze, od Kur'ana, 124. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu ćemo ga stepiti. Dosta. Nije rekao knjige moje, gdje ti ja sad te? A onaj ko se bude okrenuo od sjećanja na mene. Dosta. Allah, kako je bitno, a? A, jer tok ide sjećanje. Onda će reći, to se, ba ja sam oslijepio, jarab, ja sam vidio na onom svijetu, otkud sad da sam slijep? Zaboravljaš, zaboravljen si. Čuj ovo. Zaboravljaš, zaboravljen si. 126. Evo zašto, reći će on, dokazi našusti dolaze, ali si im zaboravljao, pa ćeš danas ti isto tako biti zaboravljen. Zaboravljaš, zaboravljen si. Allahu akbar. Aha. A ti, Muhammede, pusti priču njihovu, znamo mi šta oni te pričaju. Izdrži, 130. Zato otrpi njihove riječi i obavljaj molitvu, hvaleći gospodara svoga prije izlaska sunca i prije zalaska njegova. Dosta. 131. Ne zadržavaj pogled na ovo dunjalučko opet. I nikako ne gledaj dugo ljepote ovoga svijeta koji mi... Dosta. 132. Nego naređuju poruci da klanjaju, da budu u vezi, dijeli sa njim ljepotom. Naredi čeljadi svojoj da obavlja molitvu, istraj u tome. Dosta. Nećemo te pitati jesi li imao da im daješ ili ne. Nastavi. Mi ne tražimo od tebe da se sam hraniš. Dosta. Mi ćemo te hraniti. Slušaj sad ovo, završava džuz. Nemojte biti od onih koji kad dođe na onaj svijet, kad im bude rečeno, desa, šta je, jarne, vrati nas, pa ćemo mi onda slijediti svaki tvoj ajet prije nego što budemo poniženi, ko sad vidimo da smo poniženi. 134.
a da smo ih kakvom kaznom prije njega uništili, sigurno bi rekli, gospodaru naš, zašto nam nisi poslanika poslao, pa bismo riječi tvoje slijedili prije nego što smo poniženi i usramoćeni postali. Dosta. Saznaćete sutra ko je imao, ko je bio upućen samo i ko je bio uravnotežen. Reci, svi mi čekamo, pa čekajte i vi, a sigurno ćete saznati ko su bili sljedbenici pravi vjeri i ko je bio na pravom putu. Allahu, pomozi nam da budemo na pravom putu. Daj nam izdržljivost. Očisti nas. Zaštiti nas od nas. Allahu, zaštiti nas našeg zla. Hurmetom posta. Hurmetom bedra. Hurmetom kadra. Hurmetom Kur'ana. Allahu, oživi nam život. Ne daj da budemo živi mrtvaci. Allahu, primi od nas učenje. آمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم لك رسول الله خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم الفاتحة